Ne očekujem da će Hašim Tači biti osuđen za ratne zločine na Kosovu, izjavio je David Stockinger, jedan od funkcionera Socijaldemokratske partije Austrije. Prema njegovom mišljenju, objavljivanje predloga optužnice protiv Tačija je više šargarepa za Beograd, jer Zapad, pre svega SAD i Evropska unija, žele da postignu konačno rešenje kosovskog problema sa konačnim ciljem priznanja Kosova. On smatra da Tači neće biti osuđen, imao je, kaže, dobre veze sa Zapadom, a ima i sa aktuelnim zapadnim političarima i diplomatama. To se videlo, navodi Stockinger u izjavi dostavljenoj Tanjugu i prilikom predstavljanja njegove knjige Hašim Tači, nova država, moderan državnik na Bečkoj diplomatskoj akademiji pre 2 godine. Podsjetio je da je Tači bio tesni saveznik, delimično i u prijateljskim odnosima sa mnogim zapadnim vojnim i diplomatskim predstavnicima koji su OVK finansirali i opremali, jer je NATO uslužila kao jeftina kopnena snaga u ratu protiv bivše Jugoslavije. Tači se, naglašava Stockinger, uz svoju mrežu iz vremena rata i podrške za proglašavanje nezavisnosti vinuo do vrha političke scene u Prištini, scene kojom inače primećuje dominiraju više vođe OVK i njihove mafijaške strukture. Ne verujem na osnovu svega što se do sada desilo i što Tači sve zna da će biti osuđen, kaže on, i primećuje da bi zapravo, ako bi Tači bio osuđen, praktično morali biti osuđeni i brojni bivši zapadni političari i vojne vođe, kao što su Bill Clinton, Madeleine Albright, Joschka Fischer i Wesley Clark. Stockinger kaže da je za njega bilo neočekivano objavljivanje optužnice protiv Tačija i drugih, a smatra i da je broj žrtava za koje je odgovorna teroristička organizacija OVK daleko veći od onoga koji se pominje u tim optužnicama. Stockinger kaže da je saradnja NATO-a, Evropske unije i Tačija bila dugo godina veoma bliska i da Tači mnogo toga zna o zapadnim političarima i vojnim vođama.